Muškarac 41 godine iz okoline Leskovca, kapetan Vojske Srbije, uhapšen je zbog sumnje da je godinu dana silovao svoju kćerku 14 godina. Kako Kurir nezvanično saznaje, muškarac je uhapšen juče, nakon što je policija dobila prijavu o zlostavljanju djeteta od Centra za socijalni rad. Aktivnom vojnom licu su stavljene lisice i utvrđeno je da je on djevojčicu, svoju kćerku, silovao od novembra 2021. godine u stanu u kome su živjeli, kaže izvor Kurira, i dodaje da je više javno tužilaštvo u Leskovcu odredilo zadržavanje muškarcu. Za jezivi slučaj saznalo se navodno kada je prijava stigla Centru za socijalni rad. Navodno, dijete i otac nisu živjeli zajedno jer su u toj porodici odranije postojali problemi, već je ona njega povremeno posjećivala. U jednom momentu Centru za socijalni rad prijavljeno je da otac ima krajnje neprimjeren odnos sa kćerkom, pa su radnici to počeli da provjeravaju. Kada su bili sigurni da nešto ne štima, obavijestili su policiju i tužilaštvo, pa je kapetan priveden, navodi naš sagovornik. Sa djevojčicom je objavljen razgovor u prisustvu psihologa i radnika centra. Ona je ispričala da je otac više puta obljubio u porodičnom stanu. Dijete je poslato i na ginekološki pregled, veoma istraumirana. Kako naš izvor objašnjava, djevojčica je odmah po prijavi izolovana iz porodice. Dijete se nalazi na sigurnom i bezbjednom mjestu, dodao je sagovornik. Izvor dodaje da iz ove porodice ranije bilo nasilja. Zbog narušenih porodičnih odnosa i razvoda braka, kapetan i supruga su se više puta međusobno prijavljivali policiji zbog nasilja. Provjerava se šta se tačno dogodilo i da li je otac zaista zlostavljao kćerku ili je posrijedi obračun bivših partnera, zaključuje sagovornik.